tradicionalna receptura, pažljivo birano meso i savršen omjer začina. Ovako, provjerena kvaliteta za vrhunski užitak. Dobro večer, poštovani gledaoci, pratite Dnevnik iz sadržaja izdvajamo. Oštre reakcije na izjave režisera filma Dara iz Jasenovca o logorašima u Bosni i Hercegovini. Upućena inicijativa za hitno razmatranje zakona o zabrani negiranja genocida. Pogoršana epidemiološka slika u našoj zemlji, povećan broj zaraženih koronavirusom. Većina respiratora koje je prošle godine iz Kine uvezla kompanija Srebrena Malina konačno dobila odobrenje za upotrebu, mogu se koristiti u medicinskim ustanovama u našoj zemlji. Veliki redovi za vakcinaciju u Zagrebu, građani od jutarnjih sati čekaju na svoju dozu vakcine. U susjednoj Srbiji, uprkos nepovoljnoj situaciji, građani se i dalje neodgovorno ponašaju. Režiser filma Dara iz Jasenovca, Predrag Gaga Antonijević, bio je gost jutarnjeg programa Dobro jutro Srbijo na Happy televiziji, a ugostio ga je kontroverzni novinar Milomir Marić, koji je široj javnosti poznat po nacionalističkim i pročetničkim izjavama. Iako je u emisiji trebao govoriti o Dari iz Jasenovca te o tome kako je sniman film, na koje su to prepreke nailazili i sa kakvim se kritikama susreo nakon premijere filma, Antonijević je na Marićevu inicijativu u jednom trenutku emisije odlučio promijeniti temu i razgovor preusmjeriti na logore u okolini Prijedora koje su Srbi osnovali tokom agresije na Bosnu i Hercegovinu. Razlog je vjerovatno taj što je Dara iz Jasenovca ispala iz utrke za nagradu Oscar, dok je bosanski film Kovadi Saida smatra se jednim od najozbiljnijih kandidata za Oscara. Od izbijanja rata u Bosni i otkrivanja logora u okolini Prijedora, cjelokupna svjetska propaganda je htjela da dokaže pojavili su se nacisti novog doba. I to su Srbi. Iako je taj logor Omarska... Ona je sa tuberkulozom što je kao bio mršav, jel tako? Ali to je bilo otvoreno. Oni su mogli da izađu iz tog logora kako god hoće. Ali to je bio neki Sabini logor da se sklone da ih neko ne ubije. I oni su njega posle nahranili. Odveli su onog mršavog i prikazivali su ga u cirkusu po Evropi. Eto, to je njihova propaganda. I sada u isto vrijeme konkuriše Quo Vadis Aida i Dara iz Jasenovca. Ovdje je priča da je Srebrenica genocid, da su Srbi zločinci i oni tu priču hoće da čuju, a ovu priču srpsku o Jasenovcu neće. Tako. I to je, nažalost, tako zato što desilo se i mi smo jednostavno već decenijama prikazivani kao ti loši momci, ružni, prljavi, zli, zlikovci, i to je taj jedan stereotip, ali taj stereotip očigledno i dalje je prisutan i dalje se diktira. Znači, mi moramo da očigledno jako puno radimo i da mnogo, mnogo više radimo na menjanju tog stereotipa. Nakon ovakvih istupa uslijedile su očekivano brojne reakcije. Srbija kao država trebala bi reagirati i kazniti Milomira Marića za širenje jezika mržnje. Takvim ljudima treba zabraniti djelovanje u javnom prostoru. Ovo je za Avaz danas kazao Jusuf Arifagić, koji je preživio tri logora u Prijedoru, komentarišući skandalozne navode iz emisije televizije Happy, u kojoj Milomir Marić i njegov gost Predrag Antonijević, režiser filma Dara iz Jasenovca, kako smo mogli čuti u prethodnim minutama, da su ljudi u Omarskoj bili mršavi zbog tuberkuloze, te da je to bio i sabirni logor iz kojeg su ljudi mogli, kako su ukazali, da izađu kad god hoće. Zastupnik naše stranke u predstavničkom domu federalnog parlamenta Mirsad Čamđić i delegat iste stranke u domu naroda federalnog parlamenta Vibor Handžić danas su najavili da će federalnom parlamentu uputiti urgentnu inicijativu da u što skorijem roku razmatra nacrte zakona o zabrani negiranja, minimiziranja, opravdavanja ili odobravanja holokausta,
zločina genocida i zločina protiv čovječnosti koji je predstavnički dom usvojio prije tačno 5 godina. Navode da ovaj zakon nikada nije bio na dnevnom redu niti je razmatran u Domu naroda federalnog parlamenta. Nažalost, ono što moram konstatirati zaista, evo i u ovih 5 godina koliko mi čekamo da ovaj zakon dođe na dnevni red između predstavničkog doma i Doma naroda, svakodnevno možemo svjedočiti planiranim i organizovanim aktivnostima u kontekstu negacije holokausta, genocida i svih drugih zločina, kao i individualnim aktima koju takve organizovane aktivnosti proizvode. Nažalost, mi danas živimo, radimo i djelujemo u društvu u kojem svakodnevno u javnom prostoru, posebno od strane politika ili pojedinaca uz podršku politika, iznose se različiti anticivilizacijski stavovi i dešavaju razne anticivilizacijske prakse. Zapriječena je zatvorska kazna, a zakon vam mogu dati na uvid. Zakon je u 8 članova, vrlo precizan. Zakonske kazne se kreću od 3 do 10.000 konvertibilnih maraka, ovisno o tome da li se radi o povratniku, da li se ponovo vraća krivičnom dijelu tretirana osoba. Ali zapriječena je zatvorska i novčana kazna. Nakon izbora u Srebrenici, predstavnici četvorke najavili su nacrt zakona o podršci povratnicima u Srebrenicu. Tekst zakona koji će biti upućen Skupštini kantona Sarajevo, potom i drugim kantonima kao i entitetu federaciji, sadrži poticajne mjere ubrzane obnove i razvoja tog grada. Predsjednik SDP-a Nermin Nikšić kazao je kako politika u Bosni i Hercegovini pa i u federaciji ne može da se ne bavi Srebrenicom. Izbori da Srebrenica treba da bude u fokusu federalnih vlasti i da treba federalna vlada zajedno sa svima onima koji žele da bude ta koja će u kontinuitetu baviti se Srebrenicom. Govoreći o samom prijedlogu zakona, Nikšić dodaje kako on sadrži rješenja o tome kako da se sistemski pomogne povratnicima u Srebrenici. Vlada kantona Sarajevo će ovim zakonom izdvojiti i posebna sredstva za dokumentovanje i istraživanje genocida i posljedica s posebnim osvrtom na Srebrenicu. Da sam sretan kako je unutar četvorke zaista jednodušno opredjeljenje i odluka bez ikakve zadrške da napravimo i uđemo u jedno ovako strateško i sistemsko rješenje ovih pitanja. U ovom slučaju četvorka nudi plan B. Ubijeđeni smo da će ga prihvatiti cijela bosansko-hercegovačka javnost i nadamo se kolege sa političke scene. On znači sljedeće, dakle, da će se institucionalno formiranjem određenog ureda za Srebrenicu, izdvajanjem propisanog iznosa budžetskih sredstava na nivou godine svih kantona i opština u kojima mi imamo uticaj, obezbijeti ozbiljni fondovi kako ljudi bošnjačke nacionalnosti ili bosanci i hercegovci ne bi pod pritiskom neke Dodikove politike u Srebrenici bili prisiljeni da je napuste. Šef kluba zastupnika SDP-a u Skupštini kantona Sarajevo Igor Stojanović govorio je o konkretnim koracima sadržanim u nacrtu zakona. Ovaj zakon treba da riješi besplatno visokoškolsko, odnosno dodiplomsko i postdiplomsko obrazovanje u svim visokoškolskim ustanovama čiji je osnivač kanton Sarajevo, besplatan smještaj u studentskom domu. Jedan od značajnijih koraka također je i stimulacija za privrednike, pa će poslodavci sa sjedištem ili poslovnom jedinicom na području općine Srebrenica imati pravo na novčanu naknadu za uposlene osobe sa prijavljenim mjestom prebivališta u općini Srebrenica. Plan je da 50% troškova poslodavaca preuzme kanton Sarajevo. Kandidat inicijative Moja adresa Srebrenica za načelnika opštine Srebrenica Alija Tabaković kazao je da u ovoj inicijativi čekaju odluku Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o apelaciji u vezi sa ponovljenim izborima u toj opštini, a kako bi nastavili sa, kako je naveo, pravnom borbom za Bošnjake u Srebrenici. Navodi i da će kandidati sa liste Moja adresa Srebrenica slijediti odluke koje su donijete jednoglasno o neprihvatanju mandata za Skupštinu opštine Srebrenica.
Većina respiratora koje je prošle godine iz Kine uvezla kompanija Srebrena Malina konačno je dobila odobrenje za upotrebu i mogu se koristiti u medicinskim ustanovama u našoj zemlji. Svi respiratori ranije su podijeljeni zdravstvenim ustanovama širom federacije, ali se nisu smjeli koristiti prije nego što budu verifikovani. Ta prepreka konačno je uklonjena. Verifikaciju je izvršila firma Verlab, koja je posao dobila na tenderu koji je provela Federalna uprava civilne zaštite. Sama upotreba respiratora sada je na medicinskim ustanovama. A u Banja Luci je počela obuka za zdravstvene radnike domova zdravlja koji će učestvovati u procesu vakcinacije protiv koronavirusa. Obuku provode ljekari Instituta za javno zdravstvo tog entiteta. Više detalja ima Jelena Batinić. Zdravstveni radnici iz domova zdravlja regije Istočno Sarajevo, Trebinje i Foča prvi su koji će proći obuku za vakcinaciju protiv virusa korona. Nakon njih to će biti zdravstveni radnici iz Banjalučke regije te iz regije Zvornik, Doboj i Bijeljina. Iz Instituta za javno zdravstvo objašnjavaju da je cilj da obuče trenere koji će onda kolegama prenijeti znanje o načinima vakcinacije i svem onome što se odnosi na taj proces. Današnja edukacija ima za cilj da obučimo trenere koji će svojim kolegama prenijeti znanje o samom načinu vakcinacije, procesima i svim onom ostalim stavkama koji se odnose na sam proces vakcinacije. Kada govorimo o samom početku prijave vakcinacije, odnosno osobe da se mogu prijaviti za sam proces vakcinacije u narednih 15 do 20 dana zahvaljujući Republici Srbiji koja će nam pružiti mogućnost da imamo uvid u njihov softver, prilagodit ćemo vjerovatno njihovu aplikaciju na način da će se naši građani moći prijaviti putem interneta, odnosno putem web aplikacije i naravno, pored toga, za one građane koji nemaju pristup internetu, bit će omogućeno da se prijave putem telefonskog poziva, odnosno putem call centra. Ovo je specifična situacija kada radimo masovnu vakcinaciju, kada imamo punktove za vakcinaciju koje inače nemamo, kada moramo na drugačiji način da se organizujemo. Vakcine su drugačije u smislu drugačijeg čuvanja, drugačijeg vremena za upotrebu koje imamo kad ih izvadimo konačno iz tog hladnog lanca. Tako da su to te neke teme koje ćemo mi danas proći, da budu svježe kada, nadamo se, ovako vakcina stigne kako je najavljeno za vikend, već negdje iduće sedmice možemo krenuti sa daljom vakcinacijom u skladu sa planom našim vakcinacije. A masovna vakcinacija se očekuje kada stigne veća količina vakcina. Prioritet će imati zdravstveni radnici, osobe u domovima za stare i osobe sa hroničnim oboljenjima, a nakon njih druge grupe poput prosvjetnih radnika, zaposlenih u medijima te u Ministarstvu unutrašnjih poslova. A zdravstveni radnici koji su došli na edukaciju kažu da su spremni za vakcinaciju i sa nestrpljenjem očekuju njen početak. U Domu zdravlja Trebinje vrlo nestrpljivo očekujemo početak vakcinacije. Izvjesno interesovanje građana već postoji, ali onog momenta kada budemo saznali kada ćemo dobiti vakcine i koji će to broj biti, dinamika isporuke kakva će biti, pravit ćemo detaljnije planove. Epidemiološka situacija je nestabilna, nepovoljna. Imamo sedmično između 30 i 50 novo zaraženih osoba već prethodnih dva mjeseca. Dakle, u izvjesnoj smo stagnaciji, iako smo očekivali da će taj pad broja oboljelih biti malo intenzivniji u odnosu na sredinu decembra. Do sada je u Republici Srpskoj vakcinu Sputnik V primilo 935 zdravstvenih radnika, dok je više od 1400 njih vakcinisano u Srbiji. Kako su naveli iz Instituta za javno zdravstvo, epidemiološka situacija je i dalje nepovoljna. Ne smije se, kažu, zaboraviti da brojke na dnevnom nivou govore da je riječ o više od 15% novozaraženih u odnosu na testirane. Sastanak delegacija Stranke demokratske akcije i Hrvatske demokratske zajednice na čelu sa predsjednicima stranaka Bakirom Izetbegovićem i Draganom Čovićem održan je danas. Dva lidera su se sastala nakon izbora u Mostaru, odnosno izbora Marija Kordića za gradonačelnika tog grada, a jedna od tema bila je svakako reforma izbornog zakona. Na narednoj sjednici, kako je na idućoj sjednici zajedničkog kolegija oba doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, naći će se inicijativa međunarodne zajednice da se ponovo formira radna grupa za izmjenu izbornog zakona. Novu radnu grupu za dogovor činili bi predstavnici oba doma Parlamentarne skupštine, Vijeća ministara, ali i predstavnici Centralne izborne komisije. Nasilje nad ženama i dalje je široko rasprostranjen problem, a čak 67% žena u Bosni i Hercegovini smatra da je rodno zasnovano nasilje uobičajena pojava. Nejednakost je prisutna i u oblasti obrazovanja i zapošljavanja.
Kada se radi o rodno zasnovanom nasilju, žene i dalje nemaju jednako dostupan pristup sistemskoj zaštiti i suočavaju se sa raznim oblicima diskriminacije. Predstavnica ženske mreže Bosne i Hercegovine je kazala da je njihov cilj da doprinesu unapređenju položaja žena u Bosni i Hercegovini. Smatra da je potrebno da se što prije formira radna grupa za izmjene i dopune zakona o ravnopravnosti spolova kako bi se cijeli niz ženskih, nevidljivih i marginaliziranih kategorija mogao uključiti u sistem prevencije, zaštite i oporavka. Imamo izbore na kojima su žene jako loše prošle. Ja ne znam da li imamo 4 načelnice, gradonačelnice u Bosni i Hercegovini. Tako da možemo govoriti da je participacija žena u političkom kontekstu je daleko ispod zakonskog minimuma. Nasilje u porodici i zajednici tolerišu. Da je sistem takav da ne postoji nulta tolerancija na nasilje i da se mi učimo da trpimo od malih nogu. Kroz obrazovne sisteme, kroz odnose iz institucija prema nama u školama, na fakultetima, na radnim mjestima i tako dalje. Mi se nadamo i sa Agencijom za ravnopravnost spolova da ćemo uspjeti motivisati one koji donose odluke zaista da se maknemo sa mrtve tačke i da se u Bosni i Hercegovini usvoji nulta stopa tolerancije na sve oblike nasilja nad ženama i djevojčicama. Nejednakost je prisutna i u oblasti obrazovanja i zapošljavanja. Bosna i Hercegovina ima najmanji nivo učešća žena na tržištu rada u jugoistočnoj Evropi, na što utiče i činjenica da postoje stereotipi o ženskim i muškim poslovima. Žene u našem društvu se susreću sa mnogim poteškoćama od učešća u političkom i javnom životu pa sve do usklađivanja privatnog i profesionalnog života, a sve ih uz to prati nasilje u porodici. Nažalost, prisutan je i COVID-19 je po nezvaničnim statistikama povećan broj nasilja nad ženama. Sve se više govori i o pravima žena, a ona su sve ugroženija. S obzirom na pandemiju, svakodnevno smo svjedoci diskriminacije. Diskriminacija kad su pitanju žene u Bosni i Hercegovini, nažalost, i danas postoji. Vrlo često imate diskriminaciju na samom radnom mjestu i pored toga što žene obavljaju iste poslove kao i muškarci, vrlo često se dešava da budu manje plaćene negoli muškarci. Zatim imamo vrlo često raspodjelu nekih poslova na ženske i muške, što nije u redu. Smatram da institucije Bosne i Hercegovine trebaju uraditi sve da omogućimo ista prava i muškarcima i ženama da samo na osnovu sposobnosti, truda, rada, zalaganja budu vrednovani i tako ćemo izgrađivati bolje, pravednije društvo. Naša zemlja je usvojila gender akcione planove, a cilj je te dokumente implementirati kako bi se koncept rodne ravnopravnosti uveo u sve oblasti života i rada. Veliki redovi za vakcinaciju u Zagrebu. Građani od ranih jutarnjih sati čekaju na svoju dozu vakcine. U susjednoj Srbiji, uprkos nepovoljnoj situaciji, građani se i dalje neodgovorno ponašaju. Iako Srbija bilježi najveći broj vakcinisanih, zabilježene su i 362 neželjene reakcije na vakcine protiv koronavirusa. Povodom početka vakcinacije protiv koronavirusa, građani grada Zagreba od jutro su u redovima, a sve kako bi što prije dobili svoju dozu vakcine. Osobe koje su se vakcinisale osjećaju se dobro. Evo, odlično je prošlo, ljudi su ljubazni i sve u redu. Najbolje, vrlo lijepo. Nisam ni osjetio. Koliko vam znači što ste se cijepili? Puno. Kad je cijeli svijet ušao na to, onda i mi moramo to tako. Osjećate se dobro za sve? Sasvim, da. Pa sreća, pa smo dobro cijepili. A to mi puno znači. Redovno sam čekala, već sam bila, htjela odustati, ali sva sreća pa sam
čekala. Prostor ima u dvoranama koje posjeduju domovi zdravlja, stanu više ljudi, pa onda dakle mi možemo u nekakvih pola sata cijepiti do 15 ljudi. Svaki pacijent dobije svoju sjedalicu i zdravstveni djelatnik dolazi k njemu. Prema posljednjim podacima vlade Srbije, u toj zemlji izvršeno je oko 1 000 000 vakcinacija protiv koronavirusa, 451.658 građana dobilo je drugu dozu vakcine. U Srbiji su do sada zabilježene i 362 neželjene reakcije na vakcine protiv koronavirusa. Građani Srbije, uprkos nepovoljnoj situaciji, ipak se mjera ne pridržavaju. Pozivamo i molimo sve da se uzmu u pamet. Ovo očigledno će trajati još jedan vremenski period. Moramo se maksimalno posvetiti merama. Moramo se što pre i što više nas vakcinisati. U Crnu Goru stigla je donacija od 30.000 vakcina koja je značajna u borbi protiv COVID-19. A počela je i vakcinacija. Ruske vakcine stižu 25. februara. A generalni direktor Svjetske zdravstvene organizacije za Europu Hans Kluge kazao je da se što prije mora osigurati ravnopravna raspodjela vakcina, te da u borbi protiv pandemije koronavirusa nacionalizmu nema mjesta. U nastavku slijede i ostale vijesti svijeta. U svijetu ukupan broj oboljelih od COVID-19 je 111,1 milion. U Argentini je izbio skandal sa vakcinisanjem poznatih ličnosti nakon što je Ministarstvo zdravlja objavilo spisak od 70 osoba koje su nepropisano primile vakcinu protiv koronavirusa. Ukrajina je nakon više odlaganja danas dobila prve doze vakcina protiv koronavirusa i uskoro će početi vakcinacija prioritetnih grupa stanovništva. Prvi kontingent od 500.000 doza vakcina AstraZeneca proizvedenih u Indiji stigao je jutros na aerodromu u Kijevu. Mađarski parlament odobrio je produženje vanrednog stanja za još 90 dana zbog pandemije virusa korona i u tom razdoblju vlasti mogu donositi mjere poput policijskog sata. 133 parlamentarca desne većine glasalo je za, a 55 zastupnika protiv produženja vanrednog stanja. Europska unija bi mogla da uvede nove sankcije Bjelorusiji nakon hapšenja dva novinara zbog snimanja protesta, rekao je poljski ministar vanjskih poslova. U Bjelorusiji je uhapšeno više od 33.000 ljudi zbog demonstracija protiv administracije Aleksandra Lukašenka nakon objave spornih rezultata predsjedničkih izbora održanih u avgustu prošle godine. Lukašenko je na vlasti od 1994. Nažalost, situacija u Bjelorusiji se neprestano pogoršava, tako da postoji mogućnost novih sankcija. Lista političkih zatvorenika je sve duža i tu su pridodata dva novinara. Pozivamo bjeloruske vlasti da poštuju temeljne slobode govora i okupljanja bjeloruskih građana. Prošle sedmice sud u Bjelorusiji osudio je na 2 godine zatvora dva novinara prema optužbama za organizaciju protesta. Evropska unija saopštila je da razmatra uvođenje sankcije Mjanmaru, a Sjedinjene Američke Države su ih juče proširile na još dva generala povezanih s vojnim pučem u toj zemlji. Istovremeno, demonstranti i dalje širom zemlje svakodnevno protestuju protiv vojnog puča, prenosi Reuters. Agencija navodi da su vlade država članica Evropske unije jučer izrazile podršku demonstrantima koji traže da vojska vrati vlast izabranoj civilnoj upravi, kao i da se svrgnuta premijerka Aung San Suu Kyi pusti iz pritvora. Sjedinjene Države jučer su uvele sankcije protiv još dva člana hunte. Američka svemirska agencija NASA objavila je prvi snimak nakon slijetanja rovera Perseverance na Mars. NASA je prije nekoliko dana objavila fotografije na kojima se jasno vidi površina Marsa. Na roveru je ugrađeno 25 kamera i 2 mikrofona. NASA na Marsu trenutno ima 3 svemirska rovera, InSight, Curiosity i Perseverance. Ovaj posljednji je u četvrtak sletio u krater Jezero i od njega se ponajviše očekuje u potrazi za odgovorima na pitanja o tragovima života na crvenoj planeti. Inače, krater Jezero ime je dobio još 2007. godine u Međunarodnoj astronomskoj uniji. Odlučili su se za to ime zbog sličnosti mjesta gdje se rijeka ulijeva u Plivsko jezero na lokalitetu Ade kod jezera u Bosni i Hercegovini. Dnevnik je završen. Hvala na pažnji i ugodno večer.